Pa duže vreme Zapad, prvenstveno preko medija, javljuje tu takozvanu kontraofanzivu, a to je u suštini ofanzivna operacija koju je planirao NATO, materijalno potpomagao, davao osnovu u municiji, u oružju, u opremi, u obuci ljudstva u zapadnim zemljama, pa i u Evropskoj uniji. I kad su nagomilana ta sredstva i nešto vojnika, jedinica obučeno, formirano, oni smatraju da je to bilo dovoljno da se počne ta takozvana kontraofanziva sa nekim strateškim ciljem presecanja kopnog koridora između Krima i ovih oblasti. Na kojem pravcu, da li Donjeckom, da li Zaporoškom, manje je bitno, ali to je ta osnovna namera. Mislim da je Zapad pocenio odbrambene mogućnosti postojećih snaga ruske vojske na tom pravcu i mislio da će tim sredstvima koje su dali Ukrajincima rešiti problem, pa čak i pre nego što su dali i avijaciju. Ovaj deo dodeljenih sredstava nije zanemare. To su ofanzivna sredstva, prvenstveno mislim na raketne sisteme, na oklopne jedinice, tenkove, oklopna vozila, transportere, artiljerija samohodna za podršku. Sve to ukupno daje jednu veliku vatrenu manevarsku moć, probojnu moć, ali ne nikako dovoljno da se može ostvariti ovaj postavljeni cilj. Zelenski, njegovo okruženje, naravno da su pritisnuti od političara, rukovodlaca, ovih vodećih nekoliko zemalja iz NATO pakta, pre svega od Amerike, koja daje najveću pomoć, pa onda i Nemačke, Britanije, Francuske, da ostvare ono što su obećali. A obećali su da će i dalje ići uporno na rusku vojsku i da će ostvariti ove osnovne rezultate. Mislim da je dosta površna i loša procjena samog NATO pakta, da je ovako nešto izvodljivo, a od strane Zelenskog i njegovog okruženja radi se o zloupotrebi svoje vojske i svojih oružanih snaga. I NATO generali često iznose analize na Zapadu da je ovo nerealna operacija, nerealno postavljeni ciljevi, a Ukrajinci uporno šalju svoju mladost u smrt. I za konačni rezultat ova ofanziva koja je počela, ipak priznalo je to i vojno i političko rukovodstvo i na ukrajinskoj i na ruskoj strani i na NATO strani njihovih predstavnika, da neće dovesti do nikakvih značajnijih promjena na frontu, dovešće do povećanih stradanja, razaranja, prvenstveno vojničkog sastava ukrajinske vojske i u ovoj takozvanoj ofanzivi vrlo je izvesno da će ukrajinske oružane snage izgubiti ne samo ofanzivnu sposobnost, nego i odbrambene mogućnosti. Verovatno, negdje nazire se u procenama, analizama, da posle ove neuspele takozvane kontraofanzive, dokle će ona trajati, da li još mjesec, mjesec i pol, to je stvar trošenja resursa ljudskih, materijalnih, da može uslediti neka ofanziva ruskih oružanih snaga, na kom pravcu i sa kojim ciljevima, zavisi od toga da li ima raspoloženja uopšte u NATO da se ide ka političkom rešenju ili jedina vojna opcija. Ako bude i dalje u igri vojna opcija, verujem da u letnjem periodu, zalasku leta, početak jeseni, sledi veća ruska ofanziva sa ambicioznim strategijskim ciljevima i na severu, a i na ovom južnom delu ratišta prema Nikolajevu i Odesi. Da li je Ukrajini problem grupisanje? Oni da bi krenuli u ofanzivu moraju da grupišu svoje snage, a sada Rusija ima sve snimke i satelita gde god se grupišu i može to odmah nakon što se dogodi to grupisanje da deluje. Da što se Rusiji ne isplati tamo gde su male snage uopšte da bombarduje ili da šalje neke jače rakete. Da li je to glavni problem Ukrajincima za ovu ofanzivu? Ukrajincima je ovaj globalni strateški kontekst problem, a onda i sve to jeste problem. Ne može doći do nekog operativnog i strateškog iznenađenja, jer sve se nadzire moćnim obaveštajnim izviđačkim sistemom, gdje sateliti naravno imaju svoju ulogu, ali to je i
izviđačka avijacija, tu su i dronovi, tu su i druge obaveštajne informacije sa terena na ukrajinskoj strani i procene. Tako da ne može doći do nekog većeg iznenađenja. Ovo što Ukrajinci pokušavaju, pa i u NATO, prikazivati kao neke prve rezultate ofanzive, zauzimanjem nekog sela u međuprostoru ili na prvoj liniji gdje se nalazi borbeno osiguranje, gdje nije pomerena ni linija fronta u taktičku dubinu, to je samo medijska manipulacija. Evo, već od četvrtog, po nekim procjenama, da je krenula ta kontra ofanziva ili ofanziva ukrajinskih oružanih snaga. Vidimo, prošlo je desetak dana, gdje god su pokušali ozbiljniji prodor ili grupisanje snaga, one su veoma efikasno neutralisanje. U čemu je moć ruske vojske? Što su oni ovo vreme iskoristili za integraciju sistema vatre od kopnih sredstava, od protivoklopnih do artiljerijskih jedinica, raketnih jedinica za podršku, borbenih helikoptera, avijacije, a sve to potpomognuto moćnim obaveštajnim izviđačkim sistemom. I od tu gdje god je malo veća grupacija, veća od jedne čete mehanizovane tenkovske, ona se vrlo brzo neutrališe pre nego što je istupila u neposredna borbena dejstva na prvoj liniji fronta. To što govore o nekih stotinjak kilometara, zamislite na frontu od 1300 kilometara, 100 kilometara sa 1 kilometar dubine, ili počeli su da računaju u metrima, negdje su eto na tom bahmutskom pravcu probili, na primjer, odbranom 350 metara. Nisu, znači, došli ni do borbenog osiguranja. Oni to prikazuju kao neki rezultat i početni uspeh ove operacije. Zaplena tenkova Leopard. Kako vidite, to Rusu, pustili su i sad snimke, ima na Telegram kanalima. Kako vidite to, tek su isporučeni, Rusi su ih već ili uništili ili je zaplenili. I oni su odveženi sada već u dubinu teritorije da se ispitaju šta su sve imali. Pa Rusi nisu ni očekivali neku opasnost od tih tenkova, ni Leoparda, ni drugih tenkova koje je Zapad dao, ni od Abramsa, ni od Challengera. Jednostavno, Rusi su poznati u svetu sa moćnim protivoklopnim sistemima, kako u jedinicama kopne vojske, od onih sredstava za blisku protivoklopnu borbu, pa do avijacije koja je i helikoptera koji imaju moćne protivoklopne rakete, a da ne kažem da artiljerija ima u okviru raketnih jedinica i klasične artiljerije za podršku samo navođene projektile kao što je Krasnopolj, koji se bacaju jednostavno u zonu koncentracije oklopnih sredstava, a onda se ti projektili samo navode na oklopno sredstvo, da li je to tank, transporter, nije bitno. Mislim da u tom smislu ni sam Leopard 2 nije neki izazov, on je više medijski spin, a naravno Rusi posle zarobljavanja dela i tih tenkova, pa i Bradleya, da će ispitati u svojim zavodima, istraživačkim centrima neka tehnološka svojstva, ne samo tih tenkova ili transportera, nego opreme koja se nalazi na njima, počeo od strukture materijala do nišanskih sprava, komandno-informacijalnih sistema, otpornosti pojedinih materijala. Sve je to nešto što zanima istraživače u funkciji unapređenja efikasnosti protivoklopnih sredstava. Kako vidite ove najave od strane ruske vojske da su oni u mogućnosti sada da proizvode 1500 tenkova godišnje? Da li se zna koliko Rusija ima tenkova na stanju, pošto su neverovatne razlike od zapadnih medija koji kažu da to ne postoji? Maltene još pre godinu dana su pričali da Rusi više nemaju oružja, municije. Pa znam da je to sada zaboravljeno, do opet ruske strane koja tvrdi da Rusija ima na stanju preko 54.000 tenkova trenutno i da može da proizvodi više tenkova nego ostatak sveta zajedno. To nije sporno da ona ima veoma velike kapacitete i pogone kako za remont, tako i za proizvodnju novih sistema. Naravno da nijedna država ne opterećuje svoju vojsku da odmah, na primjer, proriv T-90 proizvede u ogromnim količinama u miru, ali ima profilisane kapacitete da u ratu može da postigne tu dinamiku operativnih i procenjenih potreba vojske. Sigurno je da u svijetu ima najveće kapacitete. Koliko tačno imaju tenkova različitih kategorija od T-64 pa i T-55 pa do
armate, to je nezahvalno procenjivati, to sigurno jeste tajna, postoje nagađanja u medijima, ali često čuju informacije da od tog ukupnog broja operativno sposobnih da se odmah uvedu u borbu ima i preko 20.000 tenkova. To je nešto zastrašujuće za uopšte mogućnosti celog Zapada, ne bilo koje pojedinačne zemlje. Rusi gaje tu svoju tradiciju još od Drugog svjetskog rata, gde su bili prepoznati kao nosioci te oklopne moći koja je srušila i Hitlerovu Nemačku i njegovu koaliciju u Evropi i dovela do njihovog poraza, odnosno oslobodila Evropu od hitlerovske koalicije. Tako i dan danas gledam da Rusija, zavisno od procena i od potreba, ima ogromne rezerve jedinica oklopnih u dubini koje nema potrebe sada da angažuje. Njihova je taktika opredeljena sada kao pozicijona, približno aktivna odbrana, i oni idu i sada i dan danas u nekim pravcima u napad, ali da tu ruše materijalnu i vojničku sposobnost ukrajinskih oružanih snaga, nanoseći im velike gubitke. Tu se često ističu podaci da je odbrana napravljena tako slojevito što se tiče i sredstava i dubine dejstva po neprijatelju, da doživljavaju neviđene gubitke koje je sam predsjednik Putin iznosio da iznose po njihovim podacima negdje 1:10. U ovim danima, otkad je počeo